Radio, sve Zenit radio. Udruženje Medika Zenica je specijalizirana ženska organizacija koja već skoro tri decenije djeluje na području cijele Bosne i Hercegovine i nastoji odgovoriti na potrebe najranjivijih kategorija u društvu. To su žene i djeca, preživjeli ratno silovanje i seksualno nasilje, mirnodopsku nasilje i ostale oblike nasilja u porodici i zajednici, kao i preživjele trgovinu ljudima. Više o aktivnostima ovog udruženja će nam reći Sabiha Husić, direktorica udruženja Medika Zenica. Prije svega želim vam dobar dan i dobrodošlicu u studiju Radija Zenit. Dobar dan i hvala vam što govorite o radu i djelovanju Medike Zenica. Evo na početku da se osvrnemo na protekli period, odnosno godinu koje su to aktivnosti koje je Medika realizovala. Pa kada govorimo o aktivnostima i projektima koje je Medika Zenica realizovala u 2022. godini, prije svega želim da naglasim da sam ponosna sa svojim kolegicama što smo obezbijedile za najranjivije kategorije, a to su žrtve ili preživjele traumu i nasilje, da svi naši servisi funkcionišu, prije svega mislim na sigurnu kuću, za žene i djece, djecu žrtve nasilja u porodici, zatim psihološko savjetovalište za žene, djecu i muškarce i ono što medika Zenica također radi u okviru psihološkog savjetovališta, a to je porodično savjetovalište odnosno rad i sa muškarcima, jer da bismo prevenirali nasilje u porodici, nasilje prema djeci, spriječili transgeneracijski prenos nasilja, jako je važno raditi i sa muškim članovima porodice, odnosno onima koji najčešće su identifikovani kao osobe nasilnog ponašanja, a sve s ciljem da se i preventivno djeluje, a isto tako kada žene progovore o nasilju, a zatim odluče da se vrate u porodicu, da budu sigurne da se nasilje neće a, ponoviti. Pored toga imamo redovan rad sa djecom, a, bilo da su smješteni u sigurnoj kući medike Zenica ili pak su žene različitih oblika nasilja u zajednici, svakako uspjele smo i dalje da obezbijedimo financijska sredstva za rad e, okupacijone terapije, ali i ekonomskog osnaživanja žena koje su zbrinute u sigurnoj kući medika Zenica. Također, jedinstveni telefon koji pokriva cijelu teritoriju Bosne i Hercegovine 24 sata i prošle godine je radio 365 dana i primile smo na stotine poziva, prije svega preživjeli ih ratne traume, ali i od njihovih članova porodica. Također, tu je SOS telefon 1265 koji vodi medika Zenca za područje Zenčko-Dobojskog kantona. Pored ovih servisa koji se direktno direktno tiču podrške i pomoći preživjelima ratne traume i nasilja u porodice, ali i žrtvama trgovine i ljudima, moram biti iskrena i reći da Medika Zenica je prošle godine prva se uhvatila u koštac i sa zbrinjavanjem migranata, muškaraca, djeci koji su bili identifikovani kao potencijalne žrtve trgovine i ljudima. Pored toga aktivno smo nastavile rad sa ženama i jačanje njihovih kapaciteta u ruralnim sredinama, širenje mreže podrške, ali i ekonomskog osnaživanja i obezbijedile, da kažem, određena financijska sredstva za nastavak njihovog rada. Posebno bih rekla da u prošloj godini smo imali saradnju na području cijele federacije sa ministarstvima obrazovanja gdje su učenici i nastavno osoblje imali priliku da na jedan inovativan način upoznaju se o različitim oblicima nasilja u porodici, zajednici, šta je to trgovina, nasi, nas, trgovina ljudima, sajber nasilje, vršnjačko nasilje, ali ne samo da prepoznaju te oblike nasilja, nego ono što je jako važno i bitno, a to je ko može u takvim situacijama pomoći, kome se javiti, na koji način. Također, Medika Zanica i dalje na nastavlja, tako smo i prošle godine, jačanje referalnih mehanizama na području naših kantona, ali i šire širimo jeli, primjere dobre, praksije, jer ne možemo da ne spomenemo da upravo primjeri dobre praksije su nastali na području grada Zence i Zenčko-Dobojskog kantona kada je u pitanju pomoć, podrška, zbrinjavanje i saradnja adekvatnih aktira, odnosno institucija i nevladine organizacije Medika Zenica, I to što je prepoznato kao primjer dobre prakse u stvari je uneseno i u zakon 2013. godine kada zakon o zaštite od nasilja u porodici i zajednici u Federaciji BiH. Znači taj zakon 80% teksta sadrži u stvari iz dobre prakse uh, grada Zajednice i Zajedničko-Dobojskog kantona i ono što bi posebno još uh, uh, ukazala to je da medika Zajednica evo radići 30 godina Bez obzira da li je obezbijedila financijske sredstva ili ne, nikada nije zatvorila vrata za podršku i pomoć izbrinjavanje žrtvama traume i nasilja i aktivno se zalažemo da preživjeli ratno silovanje i seksualno nasilje, u stvari ostvare na jedan lakši i brži način svoja prava, a jedno od tih prava jeste svakako ostvarivanje statusa civilne žrtve rata. Prošle godine 8. marta ste posvetili ženama u Ukrajini. Ove godine u saradnji sa partnerskim organizacijama provodite projekat jačanje netradicionalnih partnerstava na lokalnom nivou između sigurnih kuća i vjerskih zajednica u Bosni i Hercegovini. Možete li nam reći malo više o ovom samom partnerstvu i o projektu? Hvala vam što ste me podsjetili u stvari da smo prošlog 8. marta odlučile mi iz Medike Zenica dakle, da digremo svoj glas protiv torture, zločina, ratnog silovanja i seksualnog zlas, zlostavljanja nad ženama, djevojčicama u Ukrajini. U to vrijeme još uvijek nekaka, nekako javnost nije bila otvorena za ovu temu, ali medika, je hrabro progovorila uh, o ovoj temi jer iz naših iskusta, iskustava uh, moramo podići svoj glas, pokazati solidarnost i brigu za žene koje pate, dakle spominjali smo žene u Ukrajini ali i druge žene koje širom svijeta preživljavaju ratno silovanje i seksualno nasilje, evo dok govorimo o ovoj temi, jer smo se prisjetili i ja, evo tad sam bila jako mlada, prije 30 godina sjetila sam se i sjećanja su bila jeli, svježa i slike, pa mogu reći bile su to i slike retraumatizacije kako je to bilo 92. i 93. godine kada smo znali da naše majke, sestre, prijateljce, rodice uh, preživljavaju silovanje i seksualno nasilje, ali to je nekako bila tabuizirana tema o kojoj se nije pričalo. I upravo zahvaljujući solidarnosti žena izvan Bosne i Hercegovine, prije svega, evo ja ću reći našoj osnivačici, Moniki Hauser, Mi žene u Bosni i Hercegovini smo se pokrenule da ohrabrimo žene da progovori uh, o toj specifičnoj traumi koja ne samo da ostavlja posljedice na ženu, djevojku, djevojčicu koja je direktno žrtva te traume nego i na djecu i na članove porodice i na zajednicu na cijeli kontekst uh, uh, u kojem žive je rad, radi rade i djeluju stoga smatramo da imamo dosta sličnih uh, sličnosti i sličnih iskustava kada su u pitanju ti traumatski događaji ali i akcija koje moramo poduzeti da bi bile solidarne i pokazali brigu za žene i djecu, ali i muškarce koji preživljavaju ratno silovanje i seksualno nasilje. I samo da kažem, sinoš sam upravo dobila od kolege i novinara iz Poljske, gdje ima veliki broj žena i djeci i starih muškaraca zbrinutih, odnosno izbjeglica u njihovim centrima i ispričao mi je strašne priče što je vidio svojim očima i čuo dakle da u Ukrajini uh, vojnici su, siluju djecu od 4 godine i bake do 84 godine. Dakle da se djeca siluju pred majkama, a majke pred djecom, dakle to je zločin o kojem mora se govoriti. Takav zločin nema naciju, nema ime, entitet i tako dalje. To je zločin bez obzira koga počinio i prema komi. Zašto je važno slati poruke, pružati podršku, iskazivati solidarnost ne samo u ovom momentu kada su u pitanju djeca, žene, ranjive skupine u Bosni i Hercegovini, nego općenito? Što znači naše poruke? Dakle, prije svega da ono što je tabuizirano u našim kulturološkom radu i djelovanju, okruženju i životu, da postane tema o kojoj se priča. A kada postane tema o kojoj se priča, mi ćemo na taj način ohrabriti mnogobrojne žene, ali i muškarce koji su preživjeli traumu silovanja i seksualnog nasilja da progovori. Ja znam reći, dobro je da smo počeli raditi, radile, razvijale modele podrške i da jedan broj žena je progovorio, pa i muškaraca manji procenat, ali moramo danas biti još jačiji i snažniji, da ohrabrimo žene a, uh, koje šute i čuvaju tu svoju tajnu 30 godina, da progovori i da prepoznaju svoju snagu, da kažu da su hrabre i da stid i sramota ne može pripadati tim ženama. Zašto bi se stidile? Zašto bi čuvale tajnju od svojih najmilijih, od djeci i članova porodice i slično, A na tom putu, pored nevladinih organizacija, jako su nam važni mediji, ali ono što smo prepoznali kao jednu dodatnu snagu, a to su sve religijske zajednice, jer mi znamo da građanke i građani obraćaju se religijskim zajednicama, odlaze u džamije, crkve, sinagoge i tako dalje, te da religijski službenici, uposlenici uh, i uposlenice dakle bi trebali uh, više obratiti pažnje i čuti ne samo ono što se verbalizira, nego i ono što se ne kaže, a što se može avaj uh, osjetiti primijetiti a to je kada žena ima određenu patnju kada nešto skriva u sebi željela bi to da izbaci iz sebe da verbalizira a u nekom datom ili u tom datom momentu nije spremna, a samo jedna riječ ili rečenica ili su može pomoći ženi da progovori. Stoga je Medika Zenica u partnerstvu sa šest nevladinih organizacija na području Bosne i Hercegovine odlučila da ovog 8. marta u stvari više govorimo u lokalnim zajednicama o potrebi saradnje između nevladinih organizacija koje vode sigurne kuće i religijskih zajednica. Tako da povodom 8. marta i u sedmici ženske solidarnosti, ali i sedmici mira, da kažemo, ovih sedam nevladinih organizacija, uključujući i Mediko Zenica, organizovat ćemo kampanje, organizovat ćemo podjelu promotivnih materijala, dijalog sa religijskim zajednicama, upoznati religijske zajednice o potrebi naše saradnje iz naše perspektive nevladinih organizacija, jer kada neka žena obrati se religijskoj zajednici da može uputiti ka nevladinoj organizaciji ili mi iz nevladinih organizacija kada čujemo i osjetimo potrebu da bi određena religijska zajednica mogla pomoći a, preživjelo je ratno seksualno nasilje, da znamo na koji način i kako ćemo komunicirati. Tako dakle za 8 mart imamo a, kampanju na području grada Zenice, zatim u Sarajevu vodi fondacija lokalne demokratije, u Zenici svakako medika Zenica, u, Mostra, u Mostaru a, žena BiH, a, u Bihaću žene sa UNE, u Banja Luci udružene žene, u Bijeljeni Lara i nevladina organizacija Budućnost u Modrići. Zajedničkim snagama sigurno zajedno možemo doprinijeti ka destigmatizaciji također preživjelih silovanje i seksualno nasilje u ratu, ali isto tako osnažiti da progovore, ali nekako hrabriti i porodicu da govore o ovoj temi, da ona se ne skriva unutar porodice, jer ako je budemo skrivali, ponovo ću naglasiti, onda ćemo imati transgeneracijski prenos traume, imat ćemo traumu kroz generacije i generacije što nije dobro. Da. Kada smo kod traume, šta znači podrška ženama koji su preživjeli najteže traume? pa čisto čujemo pružamo podršku ženama koje su preživile traume s moje tačke gledišta ili iz mog dosadašnjeg iskustva najvažnije je uspostaviti povjerenje sa traumatiziranim osobama čuti njihov glas čuti njihove potrebe, ne da, ne da i mi namjećemo određene potrebe, nego da čujemo istinski šta su njihove potrebe, ukazati na njihove snage, jer u svakoj osobi, bez obzira a, koji oblik traume je preživjela ili traumatski događaj, postoji onaj zdravi dio očuvani koji može vratiti osobu u, u u da kažem u normalno stanje to stanje nikada neće biti kao što je bilo prije preživljene traume ali u stanje kad osoba prepoznaje svoje snage želi da nastavi svoj život želi da poravna, ja bih rekla tako, s traumom, a to je da kroz terapijski rad razriješi svoja traumatska iskustva, da je da jednu novu dimenziju tim traumatskim iskustvima. Žena koja je silovana nikada neće zaboraviti, ali to silovanje nakon terapijskog rada neće imati tu jačinu da joj ometa isputava je u svakodnevnom životu i da nastavi naprijed. Dakle, ponikada je važno saslušati ženu, pokazati poštovanje, ukazati na snagu i znati usmjeriti ženu koju može i kako pomoći opit shodno potrebama svake žene. Evo za kraj, još da nam kažete koje su još to aktivnosti koje planirate realizovati kada je u pitanju ova godina? Mnogobrojni su aktivnosti, a prije svega želim reći da Medika Zenca 3. aprila obilježava 30 godina rada i djelovanja i da je Medika Zenca najstarija specializirana ženska nevladina organizacija koja djeluje ne samo na području Bosne i Hercegovine, ja bih rekla i na području regiona jer mi imamo dobru saradnju sa kolegicama a i njihovim institucijama s područja jeli, Kosova, Crne Gore, Hrvatske i drugih zemalja iz okruženja, ali imamo jako dobru saradnju, iz, generalno ja bih rekla u svijetu. Nastavljamo sa svojim servisima koji su nam jako važni. Nažalost, država Bosna i Hercegovina još uvijek nije obezbijedila osnovna financijska sredstva evo samo za jedan servis, a to je rad sigurne kuće, gdje bismo mi kao nevladina organizacija mogli reći Znamo da će država, federacija, kanton, lokalna zajednica, grad, zajednica podržati sigurnu kuću medike i zajednica, jer mi svakodnevno imamo žrtve nasilja u porodici i zajednici. Dakle, ostaje nam i ta borba stalna da apliciramo projekte i da nas oni koji vjeruju i cijene naš, naš rad, podrže. Još bi samo rekla, dakle nastavit ćemo sa svim servisima koji su na usluzi žrtvam, odnosno preživjelim nasilje i ratne traume, ali isto tako želimo da nastavimo jedno dobro partnerstvo sa religijskim zajednicama, jer nekako ovaj projekat je Početak e, naše dugoročnije saradnje sa religijskim zajednicama također nastavljamo sa e, ministarstvima obrazovanja, nastavljamo sa e, mladima, to će biti jedna novina u našem radu, da vidimo kako i na koji način mladi međusobno mogu pokazati solidarnost govoriti o različitim oblicima naslja, prevenirati i doprinositi jednom kvalitetnijem životu, a sve to zaista doprinosi i miru, kako u duši, tako u porodici, tako i u zajednici. A naravno i u Bosni i Hercegovini nekako želimo da damo tu snagu u ovom jednom teškom vremenu kada se malo priča o dobru. Umjesto osmo martovske čestitke, evo prilike da uputite poruku svim ženama u Bosni i Hercegovini, svim ženama i obaspravljanima u Ukrajini, ali i širom svijeta. Za ovaj 8. mart, ali generalno, vjerujem da su žene jake, snažne, hrabre, uporne, da postižu mnogobrojne rezultate, ali sve zajedno, Moramo pokazati tu snagu i ukazati na ono što smo mi učinile, uradile za žensku populaciju. A kada ženska populacija i žene prepoznaju svoju snagu i načine promjene, onda je to sigurno dobro za ženu, porodicu, zajednicu i državu. Hvala vam na izvojenom vremenu i gostovanju u programu našeg radija. Hvala i vama. Bila je to Sabiha Husić, direktorica udruženja Medika Zenica. Ostanite dalje uz 100,7 MHz.